Prošlo je pola godine od parlamentarnih izbora, a svega nas nekoliko mjeseci dijeli od lokalnih izbora u svibnju. Sinoć je najveća oporbena stranka raspustila zagrebački i vukovarski ogranak svoje stranke. Ni svi HDZ-ovi lokalni stranački dužnosnici neće na izbore zbog afera s kojima se povezuju. Aktualne događaje na političkoj sceni i općenito stanje u našem društvu prokomentirat će nam Marko Vučetić, bivši saborski zastupnik koji nas čeka u Zadru. Dobro jutro, gospodine Vučetiću. Dobro jutro. Evo, svjedočimo ovim unutarstranačkim preslagivanjima i riječima, pa mogu reći i teškim, koje smo evo i sinoć čuli. Je li to uobičajeno uoči izbora? Pa uobičajeno uoči izbora da se scena podigne u ovom jednom smislu dizanja tenzija, ali prema suparnicima, ne unutar stranačkog dizanja tenzija. U SDP-u imamo nešto što se kod nas nije događalo pred izbore, a to je da se stranka sama čisti i da shvaća da ne može preuzeti odgovornost za upravljanje Hrvatskom ukoliko nije u stanju sama izaći na kraj s nepravilnostima i aritmijama unutar demokratskog i unutar stranačkog života. U HDZ-u, s druge strane, imamo onaj kontinuitet politike čopora, a to je da se kad se razotkrije neki pojedinac koji je visoko pozicioniran unutar stranačke hijerarhije, da se njega pretvara u kreposnog čovjeka, onoga tko je razotkrio nepravilnosti, protuzakonitosti, da ga se pretvara u neprijatelja društva i onoga koji krši zakone, a da HDZ kao čopor stane u zaštitu tog svog prekršitelja zakona. Jesu li ovi događaji uobičajeni na lokalnim razinama? Dakle, ta raščišćavanja, preslagivanja. Lokalne razine su uvijek razine za koje ja kažem da prestaje politologija i politološko tumačenje stvarnosti i da nastupa zakonitost iz područja veterine. Ako je išta animalno u hrvatskoj politici, onda su animalni odnosi, promišljanje i javne politike na lokalnoj razini, jer su tu ljudi duboko ostrašćeni i što je razumljivo, ali nije razumljivo ono što nismo u stanju od veterinarske discipline preći u politološku disciplinu. Što ovo znači? To je jedna izvjesnost i istina i spoznaja s kojom se mi ne možemo suočiti, a to je da je lokalna sredina nama najbitnija sredina. Tu nema visoke politike. To je u stvari izvanštenje naše osobnosti. Mi kad otvorimo vrata našeg doma, susrećemo se sa zakonitostima koje smo htjeli u lokalnoj zajednici. To ovisi kakve mirise biramo u našoj sredini, kakvu rasvjetu, kakav vid socijalne solidarnosti, kakav vid lokalnih emocija, odnosno kakvi smo ljudi, takve su nam lokalne sredine. Budući da nismo razvili građansku svijest u ovih 30 godina, mi smo se zadržali na ovom ostrašćenom, neprijateljskom stavu u kojem ne shvaćamo da birajući ljude, političare koji nas zastupaju na razini animalnosti, da se i sami sve više i više pretvaramo upravo u animalne, a ne u političke i u politička bića koja su snažno usmjerena prema vlastitom građanskom identitetu i ne shvaćamo da je najznačajnije i najveća uloga koja postoji u demokraciji, u demokratskoj državi, biti građanin, a ne biti izabran od strane građanina. Koliko se stranke na tim lokalnim razinama vode ideologijom i tim temama, a koliko zapravo interesima? Stranke su po definiciji interesne organizacije, ali ti interesi bi trebali biti interesi koji su u funkciji ostvarivanja dobra zajednice. Naše političke stranke su se zadržale na ovoj interesnoj dimenziji, a da nisu u stanju uopće niti definirati, niti spoznati što je to javno dobro. Kad se raspravlja o ideologiji, mi živimo jednu bolnu stvarnost privida i iluzije da se rasprave koje se vode da pripadaju ideologiji. Problem hrvatskog društva nije u tome što mi imamo previše ideologije, nego što mi nemamo ideologije. Ukoliko ideologija
ideologiju promatramo kao skup ideja koje oblikuju naš pogled na svijet i na temelju toga tražimo operacionalne modele kako ćemo ono što smo idejno zahvatili pretvoriti u stvarnost i toj stvarnosti i tom stvarnom životu odrediti ritam. Kod nas nema ideologije, kod nas postoji samo ova interesna usmjerenost prema tome da se građanima otima demokracija, da se građanima otima njihov građanski status, a kako bi se ostvarilo materijalno dobro i nekakva pseudopolitička moć zahvaljujući stranačkim strukturama koje su usmjerene isključivo prema izazivanju demokratskog kaosa na lokalnoj i na nacionalnoj razini. Je li onda grubo reći da se zapravo tamo gradovima vlada, a ne upravlja? Našim gradovima i našom zemljom se isključivo vlada. Mi živimo duh feudalne logike i nikako ga ne možemo nadvladati. To je drastično dolazi do izražaja i u slučaju Tušek, ali i u obraćanju naših ministara i saborskih zastupnika kad redovito kažu da nije bitno što se govori nego tko govori. To je krah jedne epistemologije, odnosno krah istine, jer istina je istina po sadržaju koji je izrečen, a ne po autoritetu koji je nešto izrekao. Kad netko kaže da je bitno da gledati tko što govori, a ne što govori, on je samim time unizio vlastitu ljudskost i rekao da nije ništa drugo nego dio čopora koji slijedi autoritet koji je trenutno postavljen. Dakle, našim gradovima, našim mjestima i našom državom se vlada na najgrublji mogući način i ako išta u svijetu sada postoji na razini feudalizma i feudalne logike, onda su to odnosi i politike koje se razvijaju u Republici Hrvatskoj. Ako promatramo i jučerašnji slučaj Tušeka koji pokušava krivnju prebaciti na čovjeka koji je razotkrio način na kojem funkcionira naš javni život, a to su politike i političari koji kreiraju i određuju javni život, onda je jasno da pred nama nije bio saborski zastupnik, nego da je pred nama bio jedan kmet unutar tog feudalnog sustava i feudalnog podilaženja autoritetima, a na čelu te feudalne piramide se privremeno nalazi bivši kmet, a to je Andrej Plenković. Kod nas se u stranačkom životu i u ovom demokratskom životu nama vladaju iskompleksirani i traumatizirani bivši kmetovi koji su morali demonstrirati vlastitu kmetsku svijest da bi se našli prividno na čelu te piramide. I to je uistinu tragedija. Gospodine Vučetiću, i vi ste bili saborski zastupnik. Jeste li svemu ovome svjedočili vi obnašajući svoj mandat? Bio sam saborski zastupnik i nazvao sam Sabor akvarijem u kojem plutaju neplivači. A to je jedan dobro zaštićeni, dobro plaćeni i u potpunosti besmisleni politički projekt u sadašnjem poimanju i sadašnjem određenju demokracije, jer saborski zastupnici snagom vlastitog uma nisu kreirali niti jedan zakon, a trebali bi kreirati sve zakone. U Sabor, ovako kako je konstituiran, zakoni dolaze, unosi ih netko iz vlade, vladajući te zakone moraju izglasati, a oporba se nalazi u nekakvom hinjenom stanju ekstaza u kojem oni kao navodno oponiraju nečemu, ali da i među tim oporbenim zastupnicima ne postoje nikakve razlike, jer ako postoje slučajno razlika u oporbenog zastupnika koji se nalazi u nekom oporbenom klubu, onda on bude iz tog kluba izbačen. Dakle, Hrvatski sabor je besmisleni akvarij koji ničemu ne služi i to je prostor političke neslobode i uistinu ukoliko nešto možemo promatrati s podsmijehom, onda je to vlada, ukoliko nešto u ničanskom smislu možemo promatrati s bolnim stidom, onda je to Hrvatski sabor i zastupnici koji se tamo nalaze, koji smatraju da su u demokratskom smislu bitni, a
nisu ništa nego zarobljenici vlastitih ambicija i jedni podržavatelji besmislenog protudemokratskog procesa koji se odvija u Hrvatskom saboru. Dobro, što onda činiti nama građanima? Gledati to, kako ste rekli, s podsmijehom ili ignorirati pa ne izaći na izbore? Što nam je činiti onda? Naši građani trebaju shvatiti da smo najmoćniji onda kad aktiviramo građansku svijest. Ne kad slijedimo nekakve stranačke politike i kad slijedimo volju onih koji žele Hrvatskom i našim životom vladati, nego kad oživimo i omogućimo da se odvija i dogodi identifikacija Hrvatske države s Ustavom. Ustav je iznimno moćan dokument koji građanima daje svu moć. Kad bi shvatili, kad bi umjesto ovog religijskog predanja koji nam se događa u školama putem vjeronauka, da opet slijepo slijedimo autoritet i da smatramo da smo moralni u time što se izjašnjavamo da pripadamo nekakvom skupu istina kojeg ne propitujemo, kad bi uveli građanski odgoj i kad bi stvorili generaciju građana koji shvaćaju da su iznimno moćni zahvaljujući tome što su građani i da njihova moć proizlazi iz Ustava, onda bi se stvari drastično promijenile. Sve dok se to ne dogodi, mi ćemo živjeti stanje zarobljenosti i utvaranja da smo slobodni. Gospodine Vučetiću, a kako se živi i kakva je atmosfera u Zadru? Vi ćete se politički angažirati na lokalnim izborima? Da, jer smatram da smisao našeg djelovanja nije samo da upozoravamo kako nešto ne valja, nego da u to blato političkog života uđemo i da ga pokušamo oplemeniti ili usmjeriti prema nekakvoj demokratskoj formi. Grad Zadar je ono što sa opet s razine podsmijeha ili bolnog stida HDZ-ovci ne shvaćaju, da je Zadar uistinu postao utvrdom HDZ-a i ta utvrda služi isključivo u funkciji ostvarivanja koristi i nasljednog prava unutar HDZ-a, HDZ-ovaca i njihove djece. Mi smo sad doživjeli najnoviji i potpuno prezentan oblik te perverzije kad je bivša generacija HDZ-ovaca koja još uvijek traje u politiku i utvrdu koja se naziva Zadar počela uvoditi vlastitu djecu. Ja ću napravit ću nešto što smatram da je nužno, a to je oslobađanje emocije građana. Primjerice, ako netko želi birati grad koji će voditi računa o stambenom zbrinjavanju djece koje su bili bez roditeljske skrbi, odnosno djeca kojima su institucije brinule do kraja školovanja, ukoliko želi birati grad koji će tu djecu stambeno zbrinuti, onda će birati one politike koje ja želim provoditi u gradu Zadru. Ukoliko žele birati grad koji će biti utvrda i isključivo u funkciji roditelja i djece HDZ-a, onda nek građani biraju ovu stvarnost utvrde, ali nek tada shvate da su odustali od vlastitog roditeljstva, od vlastite brige, od vlastite građanske svijesti i da žive stanje utvrde u kojoj oni nisu bitni, nego se vesele pogledu na uspjeh roditelja i djece HDZ-a. Gospodine Vučetiću, za koje su teme zapravo sad građani u ovom trenutku zainteresirani? Koje su to teme? Znamo da je 2020. bila teška, ni ova neće biti laka. Korona, kriza, potresi, svega je tu bilo. Ljudi su uvijek zainteresirani za one egzistencijalne probleme, a egzistencijalni problemi su problemi osmišljavanja ove naše procesualne stvarnosti u kojoj se sad nalazimo. To je da je grad mrtav, da je država mrtva, dijelom zbog toga što se nalazimo pod udarom pandemije, a dijelom i zbog toga što se nalazimo pred teretom nedefiniranih politika i da te politike
politike nisu u stanju osmisliti i anticipirati onaj život koji bi trebao doći nakon stanja krize. Mi se neprestano nalazimo u stanju u kojem iz jednog ekscesa prelazimo u drugi eksces. Na lokalnoj razini egzistencijalni problemi su problemi institucionalnog oslobađanja, da nam institucije uistinu budu mjesta kreativnosti, mjesta razvoja i hvatanja koraka sa suvremenošću, što Hrvatska to još uvijek nije. Ona kaska negdje minimum 100 godina u odnosu na ostali demokratski svijet, pa do onih problema koji se tiču rasvjete, vodovoda, kanalizacije, parkirališta i solidarnosti i javnih vrijednosti koje se mogu i moraju ostvariti, realizirati u konkretnosti ove naše prakse. I za kraj, gospodine Vučetiću, interesira me kako komentirate komunikaciju i premijera i predsjednika države. Kako su se oni snašli, kako su zapravo govorili i što su izrekli komentirajući ove afere kojima smo svjedočili? Komunikacija premijera i predsjednika je komunikacija koja se nikad ne može pronaći u nekakvom toposu mjestu ili da pronađemo nekakvu točku koja bi bila demokratska i koja bi odgovarala dijalogu. Mi imamo priliku sudjelovati i pristajati uz dva ozvučena monologa. To je predsjednik i premijer se često ponašaju na razini nekakve infantilne demokracije i ta infantilnost dolazi do izražaja u izboru pojmova, posebno kod premijera, kad smo vidjeli i primjerice da nije bio na obilježavanju akcije Maslenica zbog toga što je promatrao dijete kako se igra. Vrlo je bitno, kad promatrate i pratite političare na ovoj diskurzivnoj razini, koje oni pojmove upotrebljavaju. Pojam igre i pojam djeteta je pojam infantilnosti i ta demokratska infantilnost pripada premijeru. S druge strane, imamo predsjednika koji je hirovit, čije djelovanje ne možemo u potpunosti podržavati, ali možemo podržati pojedine etape njegovog djelovanja. Premijeru nedostaje ozbiljnosti, on je zakopan u jednu narcističku infantilnost, a predsjedniku nedostaje kontinuitet da jednu ideju, jednu misao razvija tijekom cijelog svog mandata, nego on djeluje ovisno o okolnostima, djeluje hirovito, ali ono što je iznimno bitno, djeluje iskreno. Predsjednik je uistinu i u sebi i izvan ono što vidite, a premijer je ono što ne vidimo, ali što možemo na ovoj diskurzivnoj analizi uočiti, a to je jedan infantilni demokratski subjekt. Gospodine Vučetiću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Misli na druge.